Vjerujem da svijet ne pokreće novac, nego ljubav. A snaga ljubavi je dokazala da se mana može pretvoriti u vrlinu. Da se jeste može pretvoriti u nije. I da nemoguće može postati moguće. Ovo je Tuzla, grad ljubavi. Tuzla je uvijek snagom ljubavi pobjeđivala mržnju. Ovaj grad je i sada snagom ljubavi izvukao na površinu ostatak Panonskog mora. Nakon 10 miliona godina rodila se nadvremena, nevjerovatna, ali istinita priča. Snagu do jučerašnjeg protivnika pretvorili u snagu danas najvećeg saveznika, pomirili se sa slanom vodom i stvorili atrakciju u vidu slanog jezera, slane lagune usred grada. Jedan prijatelj mi je sinoć poručio da bi Tuzla mogla biti grad slanih laguna.